Novogodišnji praznici prilika su i da se porodica okupi, ali i da se otputuje. Građani Čačka sa kojima smo razgovarali neće putovati. Iskoristit će slobodno vreme da se vide sa prijateljima. Novogodišnje praznike ću provesti sa drugarima, možda na trgu, možda na nekoj kućnoj žurci i tako. Da li ćete negde putovati možda? Ne, ove godine ne. Sa društvom. U hotelu, u društvu, tu sam i ja sam iz Subotice došao u Ovčar banju u hotel. I dućem sa društvom da prijatelje prevede novu godinu. Pa bit ću u gradu sa svojim mužom, mojom sestrom i njenim mužom i decom u krugu porodice skromno. Pa sa prijateljima zajedno u lokalu, slobodna varijanta. Došao mi unuk iz Beograda, imat ćemo još gosti sa strane i porodično. Građani koji su navikli da putuju na vrijeme su rezervisali aranžman. Ove godine turistička tražnja usmerena je ka evropskim destinacijama. Kao i proteklih godina i ove godine Čačani koji putuju za novogodišnje praznike svoje aranžmane su rezervisali na vrijeme. Uglavnom se odlučuju za evropske gradove kao što su Beč, Budimpešta, Milano, Venecija, Krakov. Ono što možemo da kažemo jeste da mlađa populacija se odlučuje za aranžmane bez noćenja, dok starija populacija ipak bira veći broj noći. Za doček nove godine potrebno da se izdvoji najmanje 39 eura. Cene sa noćenjem su znatno više, paket aranžman u trajanju od više dana iznosi 85 eura, dok od ekskluzivnih destinacija izdvaja se Egipat po ceni od 300 eura. Čačani koji ne otputuju za doček imaće priliku da u novogodišnjoj noći uživaju uz muziku rock sastava Atomsko sklonište.